Sveta tajna pokajanja ispovesti je čin našeg ispovedanja pred Bogom, naših grehova i nedela. Osjećanje greha, griža savesti, opterećenost, sve je to razlog da se ispovedimo pred Bogom zbog protivljenja volji njegovoj i onome dobru koje je u nama i u drugim ljudima. Na ispovesti ispovedamo grehe i zlodela koja smo učinili, laž, preljubu, krađu, mržnju, nepravdu prema drugim ljudima. Sveta tajna ispovesti je čin našeg otvaranja pred Bogom u prisustvu sveštenika i kroz pokajanje i blagodat Božju oslobađanje od tog tereta koji se zove greh i grehovnost. Razrešnu molitvu na ispovesti sveštenik će pročitati ispovedniku ako se iskreno ispovedio pred Bogom i oprostio svojim bližnjima. Na ispovest dolazi zrela i trezvena osoba sa otvorenim srcem i prema Bogu i prema ljudima. Sve što ispovedi svešteniku, to ostaje tajna i sveštenik ne sme pod zakletvom da to bilo kome kaže. Ukoliko prekrši to, on podleže raščinjenju. Ispovest je takva tajna da je sveštenik samo provodnik kao žica kroz koju struja blagodati Božje čoveku oprašta. Dobro je da na ispovesti ispovednik donese odluku i održi je da više ne ponavlja grehe koje je učinio i koje je sad ispovedio.